nadomak plasmana u grupnu fazu Lige šampiona nakon iscrpljućih 60 minuta utakmice sa austrijskim Kardom. Novosađani su odlično počeli utakmicu, ali zatim u finišu prvog poluvremena i na početku drugog dela igre dopustili Austrijancima da se odlepe i dođu do prednosti od 3 gola razlike. Lezović je održavao svoju ekipu u igri. Toknić je s druge strane odlično branio u prvom poluvremenu na golu Harda, ali u finišu utakmice i Pušica se priključio Elezoviću u golgeterskom učinku. Kocić je bio maestralan na kraju drugog poluvremena, ukupno ubeležio 18 odbrana i Novosađani su golom razlike došli u priliku da u duelu sa Motorom iz Zaporožja, koji je bio ubedljiv protiv borca iz Banja Luke 40-18, obezbede igranje Lige šampiona u Novom Sadu posle mnogo godina. Od 2005. Novosađani nisu bili u situaciji da igraju ovaj stepen takmičenja, pokazali su da mogu da se suprotstave najboljim evropskim ekipama.